Čast mi je što ispred Ekonomskog fakulteta, najstarije visokoobrazovane ustanove u Crnoj Gori, mogu da vam se obratim i poželim dobrodošlicu na simpozijum sa nazivom Računovodstvena profesija u funkciji održivog razvoja. Ekonomski fakultet je ponosan na svoju dugogodišnju saradnju s Institutom sertifikovanih računovođa i zadovoljni smo zbog činjenice što smo u prethodnom periodu kroz brojne sprovedene aktivnosti značajno napredirali računovodstvenu profesiju u Crnoj Gori. Također, s obzirom na to da kao institucija znamo koliko je računovodstvena profesija univerzalni i opšte prihvaćeni poslovni jezik, kao i sredstvo pomoću koga mjerimo i opisujemo rezultate ekonomske aktivnosti, to je razlog zbog koga su naši studenti već na drugoj godini svojih studija upućeni izučavanje računovodstva. Profesije sa visokim nivo odgovornosti i obezbeđenju kvalitetnog finansijskog izvještavanja. Želim da istaknem da Ekonomski fakultet kroz novi nastavni plan na akademskim master studijama u trajanju od 2 godine posebnu pažnju posvetio ovoj oblasti kroz smjer finansije i računovodstva. Moram pohvaliti uspješnu saradnju Ekonomskog fakulteta Instituta sertifikovanih računovođa Crne Gore i navesti neke od brojnih projekata sprovedenih zahvaljujući toj saradnji. Od 2011. godine organizovali smo besplatan višemjesečni kurs za studente Ekonomskog fakulteta na kojem se svake godine upiše do 350 studenta. Usaglašen je dogovor oko priznavanja akademskih ispita kod upisa za profesionalna zvanja. Zajednički učestvujemo u organizaciji kongresa i simpozijuma i učestvujemo u radu stručnog časopisa računovodstva i revizije. Poštovani učesnici simpozijuma, kroz saradnju s Institutom sertifikovanih računovođa, našim studentima data je mogućnost da kroz praktične primjere shvate način na koji funkcioniše realni sektor u Crnoj Gori, kako bi sam pojam i značaj računovodstva bio što prihvaćeniji i kako bi shvatili da računovođe obavljaju usluge u javnom interesu, kao kolektivnom dobru zajednice, ljudi i institucije. Upoznati smo sa tim da su integritet i objektivnost, profesionalna osposobljenost, povjerljivost i profesionalno ponašanje osnovni princip etičkog ponašanja svakog profesionalnog računovođe, dok je nezavisnost suštinski princip etičkog ponašanja revizora. S obzirom na to da održivi razvoj podrazumijeva razvoj društva koji raspoloživim resursima zadovoljava ljudske potrebe, to ga direktno vodi u vezu sa terminom računovodstva i njegovom težnjom da poštuje javni interes. Javni interes je glavna smjernica i računovodstva i finansijskog izvještavanja. Investitori, kreditori, vlada, vladine agencije, državni i fiskalni organi, poslovni partneri, zaposleni, menadžment poslovnih sistema direktni su predstavnici javnog interesa, dok je javnost u najširem smislu riječi njegov indirektni predstavnik. Znajući da iza svih gore nabrojanih projekata stoji odgovoran, neumoran, posvećen i mlad tim, a imajući u vidu izuzetnu podršku državnih institucija i naših partnera, siguran sam da je pred nama vrijeme novih uspjeha. Na kraju, želim da istaknem da će u budućem periodu Ekonomski fakultet biti posvećen unapređenju saradnje s institutom. Uvjeren sam da ovaj skup, kao i ostali stručni događaji koji zajednički organizujemo, doprinose razvoju računovodstvene profesije u Crnoj Gori.